Kompanija IGB Automotive u industrijskoj zoni u Inđiji osnovana je 2007. godine od strane kompanije IG Bauerhin iz Nemačke i bavi se proizvodnjom grejača za sedišta i volane, senzora za okupiranost sedišta automobila, kablova za grejače sedišta, električnih kontrolnih jedinica. Kompanija posjeduje sveobuhvatnu tehnologiju grejača za automobilska sedišta i senzora za zauzeće sedišta, kao lider oblasti pomenute proizvodnje omogućava svojim kupcima visok kvalitet proizvoda prema najvišim standardima autoindustrije. U Srbiji kompanija ima proizvodnu jedinicu koja je prva po veličini broju zaposlenih i ostvarenoj realizaciji u Bauerhin grupi. Dalibor Berić, generalni menadžer kompanije, je u obraćanju javnosti naveo da u pogonima kompanije u Inđiji ima više od 1500 zaposlenih koji proizvedu više od 16 miliona proizvoda godišnje. Po rečima Berića, buduća investicija iznosit će najmanje 4,5 miliona evra, čime će IGB Automotive u Inđiji i dalje ostati na listi kompanija sa najvećim brojem zaposlenih. Realizacija ove investicije omogućit će zapošljavanje više od 500 novih radnika na neodređeno vreme za narednih 5 godina.